Na stadion pod Goricom postavljene su elektronske kapije za očitavanje karata, a gledaoci će morati prije ulaska na tribine da prođu još dva kontrolna punkta, objasnio je Dragoljub Sekulić, komesar za bezbjednost Fudbalskog saveza Crne Gore. Ovo je pozicija na kojoj će, ulazna pozicija na stadionu na kojoj će gledaoci morati da pokažu svoju kartu kako bi nastavili dalji ulazak na stadionu. Ovo je druga pozicija na ulaznoj partiji gdje će biti organizovan pretres, detaljan pretres svih gledaoca koji ulaze na stadion. Taj pretres će uzeti dosta vremena i bit će jako, jako rigorozan, te molimo navijače da sa sobom ni u kom slučaju ne nose bilo koje sredstvo koje je zabranjeno unijeti na stadion ili bilo koji predmet, posebno pirotehniku, rolne papira i sl. Tek tada se dolazi do elektronske kapije sa čitačem ulaznica, gdje se samo može ući sa kartom koja je kodirana i samo na ime lica to koje kartu ima kod sebe. Koliko je karta neispravna ili je namijenjena za ulaz na drugu tribinu ili je eventualno lažirana, kapija se neće otvoriti. Prema vašim procjenama, koliko treba vremena da svi gledaoci koji imaju kartu prođu tu proceduru i napune stadion? Pa trenutno mi ovdje možemo i napravili smo sve prema UEFA-inim standardima da u roku od sat vremena možemo da ubacimo sve ljude na stadion. Međutim, apelujemo da ipak zbog procedure koja je takva, prvi put se ovdje dešava na stadionu da ljudi dođu ranije. Fudbalski savez je otvorit će ulaze 2,5 sata prije početka utakmice. Ovakvom kontrolom trebalo bi da se potpuno spriječe incidenti na tribinama, kakvih je bilo ranije pod Goricom. Još jedna molba našim navijačima da samo sportskim navijanjem podrže našu reprezentaciju, da na stadion ni u kom slučaju ne unose predmete koji nisu dozvoljeni, posebno transparente ili bilo kakva pirotehnička sredstva, jer će biti rigorozan pregled na ulaznim partijama. Gosti će, objavljeno je ranije, imati podršku 650 navijača od 2700 koliko ih je tražilo ulaznice od Engleske fudbalske asocijacije.